Pojďte toho, kdo už ty dveře k jenom prvary, toho tady započívat o 11 času. A sega polegadanja mi je do ceremonijalno dovoljenje na nagradite v kategorija do 84 kg. Nagradite ki ih dodava Teodor Kamakos, podpredsjedatel na sela, Ivan Čubukovski, podpredsjedatel na organizacijski komitet na šampionatu. Treto mesto i bronzeni medalji za Robert Kobjašvili od Gruzija i Orka Nurijev od Azerbejdžan. The third place for Orkan Nuriyev from Azerbaijan and Robert Kobjašvili from Georgia. Srebrni medalj osvojio Dorian Parvan od Romanije. Second place for Dorian Parvan from Romania. И на крај златниот медал ќе го добие Денис Максимилиан Кулма од Германија. European Junior Wrestling Champion is Денис Максимилиан Кулма from Germany. А сега и химната на Германија.